dobar dan, poštovani gledalci. Današnjim klipom nastavljam moj serijal Komunistički zločini na Balkanu i danas pričamo o komunističkom tiraninu i diktatoru i bivšem predsjedniku Rumunije Nikolaju Čaušesku. Nikolaje Čaušesku. Komunistički tiranin rođen je 26.1.1918. godine u selu Skorničešti u Rumuniji. Bio je bućarski šegrt. I sa 11 godina seli se u glavni grad Rumunije, Bukurešt. 1932. godine pridružuje se komunističkoj partiji Rumunije i zbog toga je tokom 1933. i 1934. godine i hapšen. Povukao se u legalu, ali je opet uhapšen 1936. godine i poslat u zatvor Doftana i tu je odležao 2 godine. Po izlasku iz zatvora 1939. godine upoznaje se sa Elenom Petrescu, sa kojom će se oženiti 1946. godine, a koja je veoma uticala na politiku Rumunije u narednih 4 decenije. Imali su 3 dece. Prvi najstariji sin je Valentin Čaušesku. Drugi sin je Niku Čaušesku. Treća je čerka Zoja Čaušesku. Nikolaje i Jelena su završili samo 4 razreda osnovne škole. Nikolaje je promenio bezbroj bućarskih radnji, pošto su ga gazde posle samo nekoliko nedelja rada izbacivale. Tako Nikolaje nikada nije završio čak ni obućarski zanat. Elena Čaušesku je radila kao pomoćnik krojačici. Na zgražavanje celokupne rumunske naučne elite, Elena je početkom 80. godina prošlog veka doktorirala, iako nije imala čak ni celu osnovnu školu, a o srednjoj fakultetu i da se ne govori. Njen obiman naučni rad koji je pisala ekipa najeminentnijih rumunskih stručnjaka nosio je naslov Hemija polimera. Naravno, uspešno ga je odbranila i ubrzo postala ministar za kulturu. Čak se svim snagama i namještaljkama godinama borila da sedne i na čelu Rumunske akademije nauka i umetnosti. To je ostala možda jedina neispunjena želja. Uspon Čaušeskua. Nikolaj je ponovo uhapšen 1940. godine. Godine 1943. na robiji upoznaje Đorđa Georgija Deža i postaje njegov sledbenik. Posle Drugog svjetskog rata, kad je Rumunija počela padati pod uticaj SSSR-a, Čaušesku je bio na položaju sekretara Saveza komunističke omladine od 1944. do 1945. godine. Kada su komunisti ponovo preuzeli vlast u Rumuniji 1947. godine, Čaušesku je bio ministar poljoprivrede, a zatim zamenik ministra oružanih snaga. Godine 1952. Georgi Dež ga je doveo u centralni komitet, godine 1954. ulazi u politbiro, a nedugo potom postaje drugi čovek u partijskoj hijerarhiji. 1965. posle smrti Georgija Deža postaje generalni sekretar Rumunske radničke partije. Naziv partije menja u Komunistička partija Rumunije, a naziv države iz Narodna Republika Rumunija u Socijalistička Republika Rumunija. 1967. postaje predsednik državnog komiteta i time još više učvršćuje svoju vlast. 1960. godine okončao je aktivno učešće Rumunije u Varšavskom paktu, iako su i dalje formalno bili članica, ali samo na papiru. 1968. je najoštrije osudio napad Varšavskog pakta na Čehoslovačku.
1974. godine dodao je sebi titulu predsjednika Rumunije. Pozitivne strane njegove vladavine su bile što je Rumunija prva iz istočnog bloka uspostavila saradnju sa evropskom zajednicom. Ugovori o preferencijalima 1974. i ugovori o industrijskim proizvodima 1980. godine. Rumunija je bila jedna od tri komunističke zemlje koja je uspjela da učestvuje na letnjim olimpijskim igrama 1984. u Los Angelesu. U spoljnoj politici Rumunije dosta je protivrečio SSSR-u. Negativnih strana njegove politike bilo je mnogo. Securitatea je bila tajna policija koja je vršila represiju nad stanovništvom da bi sačuvala Čaušeskovu vlast. Za 50 godina komunističkog režima rumunska politička policija Securitate skupila je 1,8 miliona dosijeja. Securitate imao treću najveću posle KGB-a i Štazija arhivu dosijeja svojih građana. Rumunska tajna policija Securitate ili Sigurnost osnovana je 1948. godine pod nadzorom sovjetskog KGB-a. Decenijama je funkcionisala po istom obrascu kao i slične istočnoevropske tajne policije. Telefone su prisluškivali, poštu pregledavali, stanove su ozvučivali, a svako ko bi se usudio kritikovati režim, bio bi stavljen pod najstrožiji nadzor. Oficiri i službe pratili bi ljude na ulici ili sedili u automobilima ispred kuća osumnjičenih. Na taj način davali su jasan signal svim Rumunima da se nikakva tajna ne može sakriti od Securitate. Poštari su imali zadatak prijaviti ukoliko neko u svom domu nije imao fotografije bračnog para Čaušesku. Uspostavljeni su posebni zatvori za klasne neprijatelje u koje su ljudi slani obično bez naloga, ispitivanja ili istrage. U ovim zatvorima su ih ili terali da rade do smrti ili izvodili pred streljački vod. Svi su državni službenici imali obavezu biti budni i razotkrivati neprijatelja. Mnogi Rumuni su ucenjivani pa su bili prisiljeni optužiti svoje prijatelje ili članove porodice. Doušnici su potpisivali ugovor u kome su obećavali da će obaveštavati o pretnjama za državu. Securitate je za vrijeme njegove vladavine brojala čak 700.000 zaposlenih i doušnika. Dekret iz 1966. godine. Godine 1966. Čaušesku je zabranio kontracepciju i namjerne pobačaje, a uvedene su i druge mere radi povećanja prirodnog priraštaja, kao što je poseban porez u iznosu od 10 do 20% prihoda koje su plaćali pojedinci bez dece stariji od 25 godina, oba pola bez obzira jesu li u braku ili ne. Pobačaj je bio dozvoljen jedino u slučajevima kada je žena starija od 42 godine ili je već majka četvoro, kasnije petoro dece. Majke s najmanje petoro dece dobijale su značajne beneficije, dok su one s najmanje desetoro dece proglašavane heroj majkama. Dobijale su zlatnu medalju, automobil na poklon, besplatan prevoz s železnicom i slično. Međutim, samo je nekoliko žena ovo zaista i ostvarilo u praksi. Prosječna rumunska porodica imala je dvoje do troje dece, šta više, zbog podvrgavanja ilegalnim pobačajima, mnogo žena je umrlo ili je trajno obogaljeno. Zbog navedenog dekreta bilo je sve više siromašnih i gladnih ljudi, a i sida je bila široko rasprostranjena. 1971. posećuje Severnu Koreju i Narodnu republiku Kinu i pokušava dosta stvari iz njihovih komunističkih sistema da primeni u Rumuniji. Godine 1972. Čaušesku je započeo program sistematizacije, promovisan kao način da se izgradi
višestrano razvijeno socijalističko društvo počelo je sa raseljavanjem sela i ubrzanom urbanizacijom gradova. Palata naroda ili današnja palata parlamenta Rumunije, koja je na ovoj slici zaostavština je Čaušeskua. Po naredbi Čaušeskua je sagrađena, ima 340.000 metara kvadratnih i 12 spratova. Druga je po veličini zgrada na svetu, posle američkog Pentagona. Dug Rumunije prema zapadu je bio 13 milijardi dolara 1980. godine. Čaušesku je rešio da taj dug vrati, pa je izvozio celokupnu industrijsku i poljoprivrednu proizvodnju. Zbog toga su bile velike nestašice hrane i ostalih potrepština tokom cele Čaušeskove vladavine, a naročito u periodu od 1980. do 1989. godine. Narodu je često isključivana struja tokom večeri, pa zimi nisu mogli ni da se greju. Za vreme njegove vladavine ubijeno je 1 milion ljudi, 5 miliona ljudi je umrlo od gladi, njegov pad je 1100 ljudi platilo glavom. Pred sam pad novembra 1989. godine raspisao je referendum i izbore na kojima je dobio 97% glasova. Streljan je posle mesec dana 25. decembra 1989. godine zajedno sa svojom suprugom Elenom Čaušesku. On je pevao deo Internacionale, a ona je psovala vojnike dok su ih odvodili na streljanje. Tako se završava priča o jednom od najgorih komunističkih tirana na ovom svetu. Umesto što je želeo Nobelovu nagradu za mir, a nikad je nije dobio, bolje da je doneo mir, slobodu i prosperitet svome narodu, ali s obzirom na sopstveni buđavi mentalni sklop, rumunski narod nije mogao ništa bolje da očekuje od nepismenog komunističkog smrada. I Nikolaje i Elena su završili onako kako su i vladali. Ne žalim ih. Čaušeskova deca takođe nisu dobro prošla u životu, sem sina Valentina. Ćerka Zoja je bila alkoholičarka i nimfomanka. Umrla je od kancera 2006. godine. Niku je bio alkoholičar i silovatelj. Umro je 1996. godine na jednoj bečkoj klinici zbog problema sa alkoholom. Elena je branila i Niku i Zoe da budu sa partnerima koje su izabrali. Ona im je određivala životne saputnike i faktički ih time uništila. Valentin je otišao u Englesku gde je postao fizičar i njemu su roditelji hteli da utiču na bračni život, ali on to nije dozvolio. Otac je dvoje dece. I za kraj, da ne zaboravimo čuveni fudbalski klub Steaua iz Rumunije. Steaua je pobedila Barcelonu 1986. godine u finalu Kupa evropskih šampiona, današnje Lige šampiona. I tako postala prvi istočnoevropski klub kome je pošlo za rukom da bude prvak Evrope. To se sve desilo za vreme vladavine Čaušeskua. Steaua je bila vojni klub i igrači su bili pod stravičnim pritiskom, iako su svi imali činove, zato što je klub bio vojni. Praćeni su prisluškivani kao i ostatak stanovništva i teško su dobijali pasoše. Kad su osvojili trofej, nikakav doček nije napravljen u Bukureštu. Samo su imali prijem kod Čaušesku, a i tu su morali da paze kako se rukuju, šta govore i tako dalje. Kao nagradu, svaki igrač je dobio samo polovni vojni auto. Sramota. Čaušesku bio, ne ponovio se.